Centralna banka Crne Gore prognozira niži rast naše ekonomije od Međunarodnog monetarnog fonda. Ta institucija je, podsjećamo, procijenila da će crnogorska ekonomija rasti 4,7%. Viceguverner Centralne banke Nikola Fabris u intervju u Atlas televiziji objašnjava da se projekcija MMF-a zasnivala na očekivanju da će gradnja prve dionice autoputa krenuti početkom godine. Kako je posao uslijedio 5 mjeseci kasnije, Centralna banka naredne 3 godine očekuje solidan rast. Prosječna stopa rasta za 2015. 16. i 17. bi trebala da iznosi oko 3,5%. Brži rast u ove 3 godine, ukoliko se ostvare projekcije, će imati određen uticaj na životni standard, ali to nije toliki uticaj na nivo životnog standarda da će on drastično porasti. Očekivanja građana su da imamo brz rast životnog standarda, ali nije realno tako nešto obećavati. Fabris kaže i da nije iznenađen porukama Evropske komisije koja je impresionirana stabilnošću javnih financija, što je izazvalo neviricu u dijelu domaće javnosti s obzirom na javni dug od preko 2 milijarde eura. Ta cifra će rasti jer smo uzeli kredit da bi gradili prvu dionicu autoputa. Viceguverner objašnjava da kad je posrijedi javni dug, nije ključna visina, već troškovi finansiranja i sposobnost zemlje da ga otplati. Naprimjer, Nemačka je više zadužena nego Crna Gora. Međutim, sa druge strane, javni dug Nemačke je manje opterećenje nego javni dug Crne Gore. Zbog čega? Zbog toga što Nemačka ima izuzetno niske kamatne stope na finansijskom tržištu i ona nema gotovo nikakve troškove finansiranja. A upravo visoke kamate u Crnoj Gori negativno utiču na ekonomski rast, ističe Fabris. Dodaje međutim da su neke banke uvažile preporuku Centralne banke da ih snize. Podaci sa kraja marta ove godine pokazuju da je kamatna stopa na novoodobrene kredite niža za 1,34% poena u odnosu na kraj marta prošle godine, što je značajan pad kamatnih stopa. Prema posljednjim podacima na kraju marta, kamatna stopa na novoodobrene kredite je bila 8,9%, a kamatna stopa na ukupne kredite je bila 9,1%. U tom kontekstu dobro je što imamo pad kamatnih stopa, naravno mišljenja smo da pad kamatnih stopa treba da bude još veći. Fabris objašnjava da Centralna banka nema pravo da ograniči kamatne stope, ali ta institucija će predložiti da se zakonom ograniči najviša dozvoljena ugovorna kamatna stopa. Taj prijedlog biće gotov do kraja juna, nakon čega će ga poslati vladi.